Bez obzira na nesporni politički talenat, Dodikov politički uspeh temelji se na ekonomskom prosperitetu firme Igokea, koju je osnovao juna 1991. godine. Ulazak u veliki biznis omogućila mu je Privredna banka Udružene banke Sarajevo, dajući mu pred sam rat milionski kredit kojim je on i pokrenuo sopstveni biznis. Ovaj kredit Dodik nikada nije vratio, baš kao ni 180.000 maraka kredita koje je po izbijanju rata dobio od Beogradske Credible banke. Ko iz rata izađe i za kašiku bogatiji nego što je u nju ušao, on je ratni profiter. Gledano iz tog ugla, da, ratni profiteri. Iako u tom periodu svog biznisa izbegava da govori, čak i dokumenti MUP-a Republike Srpske svedoče da je Milorad Dodik tokom rata švercovao cigarete, te da mu je konfiskovano najmanje 4 šlepera. Dodik se nakon oduzimanja cigareta žalio da je izvršeno duplo oporezivanje, ali je finansijska policija, tada pod kontrolom Karadžića, tvrdila da Dodik laže. Lagali su doduše i oni koji su ga zbog te afere nazivali, a i danas ga zovu Mile Ronhill. Šta očekivati od čoveka koji je za vreme rata švercovao cigare, dok su drugi ginuli? I nije švercovao Ronhill, već kratki partner. Govorio je mnogo godina kasnije predsjednik Srpske demokratske stranke Mladen Bosić i naveo da bi Dodika umesto Mile Ronhill mogli da zovu Mile kratki partner.